Dobroveče, poštovani gledaoci, u Dnevniku večeras gledajte. Stipa hapsi. Rušili se carstvo starog Lijana. Uhapšeni Lijan Stipe Ivanković, osnivač carstva Lijanovića, njegovi sinovi Jerko i Mladen Ivanković Lijanović, dopremijer federacije i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, ali i Milorad Bahelj, ministar trgovine federacije i još članova porodice Lijanović. Prošle godine Jerko svesrdno podržao akciju, danas u njoj. Kako je ministar Bahelj postao poznat? Štete, nemojte jesi. Danas uhapšen zbog pogoleme svote koju je, utajivši, uštedio. Face istražuje. Nova vlast u općini Novi Grad javno podnijela prijavu protiv prošle vlasti, koja je oštetila budžet općine za oko milion maraka. Apelacioni sud u Beogradu. Srbija je odgovorna za torturu i nečovječno postupanje nad Bošnjacima u logoru Šljivovica. Stipa u još žešćoj akciji od prethodnih dana, ponovo interesantna imena akcija Meso Brand. Rušili se carstvo starog Lijana, uhapšeni Lijan Stipe Ivanković, osnivač carstva Lijanovića, te njegovi sinovi Mladen i Jerko Ivanković Lijanović, dopremijer federacije i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, ali i Milorad Bahelj, ministar trgovine federacije i još članova porodice Lijanović i njihovih odanih saradnika. U nastavku pogledajmo kako je sve ovo danas izgledalo. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu započeli su rano jutros realizaciju operativne akcije kodnog naziva Brand. U okviru ove akcije policijski službenici SIPE do sada su slobode lišili 11 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo organizirani kriminal u vezi sa krivičnim djelom neplaćanje poreza, krivičnim djelom poreska utaja ili prevara i krivičnim djelom pranje novca. Pripadnici organizirane kriminalne grupe sumnjiče se da su osnivali više pravnih osoba, fiktivnih preduzeća, na koje su u cijelosti prenosili svoju proizvodnju na način da sljedeća pravna osoba nastavlja u kontinuitetu obavljati proizvodnju na način da koristi iste zaposlene osobe, iste prostorije, iste pogone za proizvodnju, te po istoj licenci. Dakle, preduzetim istražnim aktivnostima utvrđeno je da je navedena organizirana kriminalna grupa svojim nezakonitim aktivnostima stekla protivpravnu imovinsku korist u iznosu većem od 11,6 miliona konvertibilnih maraka. U namjeri da prikriju porijeklo nezakonito stečene imovine, navedeni novčani iznos vraćali su u legalne finansijske tokove davanjem pozajmica i otkupom udjela od određenih pravnih osoba te uplatom gotovog novca na račune. Su Lijanovići uspjeli izdejstvovati oslobađajuću presudu u procesu koji se vodio protiv njih zbog više milijunske UT poreza. Tada su izbjegli ruku pravde. A kako će se sada preraditi ovo meso? Radi se doista o velikoj akciji. Istraga u ovom predmetu trajala je dosta dugo i prikupljeni su dokazi o više milijunskim poreznim utajama, odnosno poreznim utajama većim od 11 milijuna konvertibilnih maraka za koje je oštećen budžet Bosne i Hercegovine, te na taj način i svi građani Bosne i Hercegovine. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine prikupilo je dokaze da su osumnjičeni
počinili kazneno djelo organiziranog kriminala i porezne utaje na način da su osnivana poduzeća koja su fiktivno gašena i za kojih je ostajao veliki porezni dug. Radi se o poduzećima čija djelatnost je bila uvoz, proizvodnja i prerada mesa. U okviru ove aktivnosti bit će lišeno slobode 14 osoba, s tim da će postupeći tužitelj odlučiti koliko osoba će biti zadržano i predato postupećem tužitelju, a koliko osoba će se eventualno braniti sa slobode, i vrše se pretresi u tri poduzeća, dakle pretresi i oduzimanje dokumentacije kao dokaznog materijala. A Jerko Ivanković-Ilijanović je prošle godine nekad u ovo vrijeme baš onako svesrdno podržao ovu istu akciju. Pogledajte kako to zvuči sada kada se on našao u istoj. Govorio je o sivoj eminenciji u korupciji, danas uhapšen u sivoj trenerci sa sve osmijehom. Poslušajte i izjavu po kojoj je uhapšeni ministar Bahelje postao poznat. Sjetit ćete je se vrlo dobro. On je mnogo štedio pa je danas uhapšen zbog pogoleme ušteđene cifre. Kompletnu akciju Meso ja osobno i ministarstvo podržavamo jer smatramo da je ona vrlo važna, jer u području trgovine poljoprivrednim proizvodima, posebno u području mesa, je jako veliki procenat trgovine se odvija u sivoj zoni bez plaćanja PDV-a. To narušava tržišnu konkurenciju, to nam onesposobljava jedan kvalitetan razvoj u tom sektoru, jer svi oni koji zarade novac na crnom tržištu teško će ga investirati i nema razvoja na tom području. U principu, predsjednik stranke Radom za boljitak Mladen Ivanković-Lijanović potvrdio je da je uhićen njegov brat Jerko Ivanković-Lijanović. Inače, federalni dopremijer je na iznenađenje novinara čak potvrdio trenutak kada je on uhićen. Evo i mene uhitilo. Upravo me SIPA uhičuje. Ako to je ostavljeno na mogu, znači mi jesmo tako, ništa ne mijenja. Štete, nemoj tijesti. Šta ćeš opisati? Kaže ministar Bahelj, štedite, nemojte jesti. Da li su se oni koji imaju moć da hapse napokon probudili, počeli hapsiti sitne i krupne ribe? Nije šala hapsiti do premijere Vlade Federacije i ministre. Hoće li ih još pasti? U nastavku, Lijanoviću i njihovi prestupi u grafici. Akcija Meso. Pretreseni objekti i preduzeća sljedećih osoba: Jerko Ivanković-Lijanović, Slavo Ivanković-Lijanović, Jozo Ivanković-Lijanović, Mladen Ivanković-Lijanović, Milorad Bahilj, Jozo Slišković, Venka Ivanković, Željko Mikulić, Zdravko Ivanković, Draženko Kvesić, Miroslav Čolak, Lijan Stipe Ivanković, Mirena Šakota i Mirko Galić. Pretres izvršeni u sljedećim preduzećima: Lijanovići d.o.o. Široki Brijeg, Kora Fin d.o.o. Široki Brijeg, Velmos Company d.d. Mostar. Sumnjiče se za porezne utaje više od 11 milijuna konvertibilnih maraka, počinjene sa osnivanjem i kasnim fiktivnim gašenjem preduzeća sa ostavljenim velikim dugom za porez. Preduzeća su se bavila uvozom, proizvodnjom, preradom mesa i mesnih prerađevina. A šta građani misle o sve češćim akcijama SIPA i tužilaštva Bosne i Hercegovine? Šta mislite o skorašnjim hapšenjima? Nemam problema, nisam upućen u to. Kompromirano je sve, nema to. Korupcija uzela svoje ovo. Pa ne znam, ja mislim da je to trebalo i prije izvesti. Ja sam mislio da se on već kući. Treba da se nastavi, ali treba nekoga u gajbu i da ostali vide da ga to čeka, da je to to. Ma ništa, šta se ovdje mijenja, ništa. Izgleda politika još uvijek može da zakoči. Pa onda će drugčije sve ići. Dok ne bude konkretno, znači, ništa od toga. Sve zavisi od toga koliko će tužilaštvo biti slobodno. Sad vjerojatno država ima mehanizme da zaštiti svoje rođenje i da procesuira ljude koji su krivi, naravno argumentirano, nadam se. I u nastavku malo o krađi milijunskoj. Načelnik općine Novi Grad Semir Efendić javno podnio prijavu protiv bivšeg rukovodstva ove općine. Razlog je, kako navodi, to što su oštetili budžet općine za blizu milijun maraka.
Istražili smo o kakvim prevarama bivšeg rukovodstva se radi, a koje tvrdi sadašnje rukovodstvo. Rašid Halilović. Štete nanesene općini Novi grad Sarajevo u 2010. i 2011. godini blizu su milion maraka, tvrdi na osnovu revizorskog izvještaja trenutni načelnik. Prema njegovim riječima, za ove gubitke krivo je prethodno rukovodstvo ove općine. Radi se o tome da je općina Novi grad u 2007. godini dodijelila fizičkom licu Esedu Radeljašu zemljište za 44.000 maraka, a to isto zemljište je 2010. godine općina Novi grad vratila od tog fizičkog lica za iznos od milion maraka. Šta je prema mišljenju trenutnog načelnika ključni problem kada je riječ o ovom slučaju? Kada se utvrđivala naknada za gubitak prava građenja Esedu Radeljašu kao fizičkom licu kome je dodijeljeno zemljište u 2007. godini. Tu naknadu utvrđivalo je pravobranilaštvo općine Novi grad zajedno sa sudskim vještakom i pravobranilaštvo je pristalo na iznos koji je predložio sudski vještak u iznosu od 1.033.000 konvertibilnih maraka. Zemljište iza naših leđa je dakle 2007. godine prodato od strane općine za blizu 50.000 maraka, da bi samo nekoliko godina kasnije ista ta općina kupila isto to zemljište za više od milion maraka. Apsolutno nije ništa urađeno mimo zakonito. Je li ko oštetio ili šta oštetio? Ako je oštetio, onda komisija kompletna na čelu sa bivšim načinom nije uradila posao po zakonu. Cijena zemlje općinske se određuje svake godine općinsko vijeće. Tad kad sam ja uzimao, bilo je 46 maraka. Kad je te godine je bilo 300 maraka po kvadratu ili 500, ne znam, ne mogu se, po zonama. A, B, C i da, tako da ne diktiram ni ja, ni načelnik, nego diktira općinsko vijeće, zona A od do, zona B od do i zona A klasa, ne znam kako se odgovaraju. Jeste li vi bili tad u općinskom vijeću? Mislim kad mi je dodijeljeno da nisam. A nakon što se odlučivalo cijenama novim? Nisam. Možete mi samo reći na osnovu čega se zemljište prodalo za 50.000 maraka da bi se nakon nekoliko godina ponovo kupilo za 1.033.000? Zato što je došlo do izmjene zakona o eksproprijaciji koji je rekao da je kad je to vraćano da su to tržišni kriterija. Njemu je dodijeljeno po opštinskoj odluci. Prema tome je došlo je do izmjene zakona. Pokušali smo doći i do tadašnjeg načelnika, trenutnog ministra komunikacija i prometa naše države, Damira Hadžića. Međutim, na naš upit, u kojem između ostalih stoji i pitanje, kako komentarišete činjenicu da je sadašnji načelnik općine Novi grad tužilaštvu dostavio dokaze i podnio prijavu protiv učesnika u ovom procesu, između ostalih i vas, nismo dobili odgovor. Efendić, s druge strane, traži odgovornost ljudi koji su, kako on kaže, oštetili općinu za skoro milion maraka. Sjedne nam Srbije. Naime, apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je utvrdio odgovornost Republike Srbije za torturu i nečovječno postupanje prema bošnjačkim logorašima u logoru Šljivovica. Država Srbija je obavezana da bivšim logorašima Enesu Bogiloviću i Mušanu Džebi isplati 600.000 dinara. Iako zvuči puno, cifra je mizerna. Oko 2.000 eura svakom. A šta su sve preživjeli? Stigli komentari iz Beograda. Poslušajmo. Apelacioni sud u Beogradu je pojasnio da su Enes Bogilović i Mušan Džebo u augustu 1995. godine sa grupom Bošnjaka preko Drine prebjegli u Srbiju, gdje su se predali pripadnicima vojske Jugoslavije. Nakon toga svi Bošnjaci podijeljeni su u dvije grupe, a Bogilović i Džebo su odvedeni u centar koji je formiran 1. augusta 1995. godine i koji se nalazio u Braneškom polju ili takozvanoj Šljivovici, u radničkim barakama građevinskog preduzeća Planum. U logoru su bili izloženi torturi i nečovječnom postupanju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Policajci su ih tukli palicama, granama, gumenim cijevima, a gašene su im i cigarete po tijelu. Fond za humanitarno pravo iz Beograda je u ime Bogilovića i Džebe pokrenuo postupak za naknadu nematerijalne štete protiv Republike Srbije u novembru 2007. godine.
Nepravomoćnom presudom iz 2012. godine Apelacioni sud u Beogradu je utvrdio odgovornost Republike Srbije za torturu i nečovječno postupanje pripadnika MUP-a nad bošnjačkim izbjeglicama. Danas je potvrđena ta odluka, a država Srbija je dužna da Bogiloviću i Džebi isplati odštetu u ukupnom iznosu od 600.000 dinara. Samo postojanje tih centara, kako ih zovu institucije Srbije, a mi ih zovemo logori zbog onoga što se tamo dešavalo, nije sporno, nije upitno, institucije su znale za te objekte, znale su da su tamo zarobljeni Bošnjaci. Ono što je sporno, a ono što je ova presuda zapravo razjasnila, jeste da su Bošnjaci, koji njih 800 Bošnjaka koji su bili zatvoreni tamo, bili izloženi torturi. Nevezano za to zbog šta je bio cilj, motiv osnivanja tih centara, kako ih oni zovu, prihvatni centri. Ono što se dešavalo posle ljudima koji su zatvoreni u tim centrima jeste nešto što se može izjednačiti sa onime što se dešavalo drugim logorašima u Bosni i Hercegovini. Dakle, u tom smislu nema nikakve razlike. Nakon pada zaštićene zone Žepa u julu 95. godine, preko 800 bošnjačkih muškaraca u strahu od odmazde vojske Republike Srpske pobjeglo je preko Drine u Srbiju. Po prelasku graničari vojske Jugoslavije su ih hapsili i u grupama sprovodili do školskog igrališta u selu Jagoštica, gdje su ih popisivali. Zarobljeni Bošnjaci su u vojnim kamionima prevezeni u Šljivovicu i Mitrovo polje u opštini Aleksandrovac. Stražari su svakodnevno ponižavali zarobljenike, zahtijevajući od njih da se predstavljaju srpskim imenima, da prenose kamenje sa jednog mjesta na drugo i tako dalje. Od posljedica zlostavljanja i nečovječnog postupanjima u logorima su preminula 4 logoraša: Ahmet Krlić, Meho Jahić, Šećan Dizdarević i Naziv Krlić. Na ulicama Tuzle tužna slika. Izašli da pokažu svoje nezadovoljstvo svi radnici propalih firmi, a ima ih. Evo šta su poručili vlastima. Što se tiče plata se obračunavaju u konuhu po za minimalni odnos isplatu, a trenutno radnicima isplaćujemo akontaciju nekih 7-8 maraka po izrađenom danu. Prvo pozvati ljude, pokrenem proizvodnju i da vidimo šta uraditi u vezivanje staža. 15 godina nije uplaćeno radnicima i 50 plata nisu dobili. Dionice se brzo prenosu, ja ne znam. Lora nas, kad je preuzimala, imala 360 radnika, pa svaki radnik mora doći da potpiše, da se prinese. I zadan se završilo. A ovo već 6 mjeseci se dogovlači. Zamislite gdje smo mi sad. Reviziju privatizacije i raskid ugovora sa RAN investom, to je i da se sudske odluke ispoštuje onakve i prema drugim dužnicima, ne samo radnicima hotela Tuzla. U nastavku od dnevnika idemo malo do svijeta, tačnije do Amerike. Obama poručio: ne treba mi ničije odobrenje, imamo dovoljno ovlasti da započnemo zračne udare u Siriji u okviru strategije u borbi protiv džihadista Islamske države. Evo detalja. Američki predsjednik Barack Obama izjavio je da ima ovlaštenja da proširi vojnu akciju protiv militanata Islamske države u Iraku i Siriji bez nužnog odobravanja Kongresa. On je odbacio mogućnost kopnene operacije protiv militanata, ali je najavio mogućnost proširenja vazdušnih napada i u Siriju. Također, od saveznika u Europi i na Bliskom istoku očekuje istu posvećenost. Danas ima dva puta više terorista nego što ih je bilo kada je Obama postao predsjednik SAD-a. Postoji opasna prijetnja kojoj trebamo pristupiti na svim nivoima. Predsjednik vjeruje da je ovo prioritet nacionalne sigurnosti. Američki državni sekretar John Kerry doputovao je u Bagdad da bi osigurao vojnu, političku i financijsku podršku za borbu protiv islamskih ekstremista koji kontroliraju dijelove Iraka i Sirije. On je izjavio da je formiranje nove vlade u Iraku važan iskorak za zemlju
koja se bori sa militantima Islamske države. Vjeruje da nova formirana vlada u Bagdadu ima potencijal da ujedini sve različite zajednice i stvori snažnu zemlju koja bi izgradila budućnost kakvu žele svi Iračani. Nova vlada koju predvodi šiitski islamista Hajder al-Abadi sastavljena je od predstavnika iračke šiitske većine kao i kurdske i sunitske manjine. Pogledajte kratak blok ostalih vijesti koje su bilježile današnji dan u našoj zemlji, regiji i svijetu. Sud Bosne i Hercegovine odredio je jednomjesečni pritvor osmerici uhapšenih u akciji Global. Uhapšeni su osumnjičeni za organizirani kriminal u vezi sa prometom droga, a sud je saopćio da će pritvor trajati do 7. oktobra. Prijedlog izmjene krivičnog zakona koja se tiče ispunjavanja uvjeta manivala nije se razmatrala na današnjoj sjednici Doma naroda, jer nije bilo entitetske većine. Za ovaj prijedlog nije bilo dovoljne entitetske podrške iz Republike Srpske, pa će biti proslijeđen kolegiju za usaglašavanje. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje za 11. i 12. septembar, jer se očekuju obilne padavine širom zemlje. Očekivana količina padavina je od 40 do 70, a lokalno i iznad 70 litara po metru kvadratnom. Zbog nabujale rijeke Kupe, mjesto Letovanić ponovo poplavljeno. Ekipa iz Hrvatskih voda pokušava zatvoriti puknuti nasip. Meteo Alarm upozorava na nastavak potencijalno opasnog vremena u narednim danima. Aleksandar Vučić potvrdio da će Beograd biti domaćin samita 16 lidera zemalja centralne i istočne Europe krajem godine. Beogradski advokati ponovo su obustavili rad zbog nezadovoljstva povećanjem paušalnih poreskih nameta. Advokati traže konačno ispunjenje njihovog zavjeta da se paušalni poreski nameti vrate na visinu od 2013. godine. Najmanje 23 osobe su poginule, a 32 su povrijeđene kada se autobus survao na Haitiju. Svi povrijeđeni su smješteni u bolnicu, a saopćeno je da je vozač izgubio kontrolu nad autobusom. Sirijski pobunjenici pristali su da bezuvjetno oslobode 45 pripadnika mirovnih snaga UN-a koji su oteti prije 2 sedmice na Golanskoj visoravni. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko je izjavio da je 70% ruskih snaga napustilo teritoriju Ukrajine 5 dana nakon stupanja na snagu prekida vatre za okončanje sukoba na istoku Ukrajine. Snažan zemljotres jačine 6,5 stepeni po Richteru pogodio Indoneziju. Zemljotres se osjetio u velikim gradovima i izazvao paniku kod stanovništva koje je napustilo kuće. Indonezijske vlasti su saopćile da nije prijavljeno da ima štete te da nema rizika od tsunamija. A ovogodišnji internacionalni teatarski festival MES, koji će biti održan od 3. do 12. oktobra, bit će u znaku sarajevskog atentata. Donosimo vam detalje. Ovogodišnji internacionalni teatarski festival MES nosi naziv Budućnost prošlosti, osvrćući se na obilježavanje 100-godišnjice od Prvog svjetskog rata. Na neki način smo željeli da i selekcijom i mi skrenemo pažnju na nešto što je 100-godišnjica od jednog rata koji je trebao da zaustavi sve ratove, tako je bio nazvan. Međutim, rezultirao je sa 16 miliona mrtvih, od toga 6 miliona civila i civilki. Nažalost, kroz brojne predstave i u ovogodišnjoj selekciji, baveći se pitanjima kako to da današnjica nije riješila takve brutalne istorijske, rekla bih, stvari, ratove prvenstveno, i kako to da i danas živimo brojne ratove. Na ovogodišnjem MES-u bit će prikazane regionalne, ali i državne predstave koje ranije nismo mogli vidjeti na festivalu. Izdvojila bih Japan, gore spomenuti, Maroko, koji dolazi sa vrlo zanimljivom predstavom baziranom na Rumiju, sa 6 plesačica i izvođačica, koje su zapravo nisu po vokaciji performerice, nego su zapravo, jeli, kako to nazivaju u Rimini protokolu, eksperti svakodnevnog života, odnosno ekspertice. U ovaj put bih rekla da je fokus na Vojvodinu sasvim slučajno, jer nam dolazi predstava iz Sombora, to je Čarobnjak Fedora Šilija, u režiji Borisa Liješevića, kojeg ste ranije imali priliku ovdje da upoznate kroz druge njegove predstave. Cjelokupni program je inspiriran 1914. godinom. Baziran je na proglasima koji su pravljeni kao poziv narodu, građanstvu Bosne i Hercegovine, koji uspostavljaju važna, ali i osjetljiva pitanja o nacionalnom identitetu, pripadnosti i etičkoj senzibilnosti.
U prateći program MES-a spada i kolekcija budućeg nasljeđa. Ono što je bitan segment o kome se dosta ne govori je da sama trenutna situacija institucija iz oblasti kulture koje su osuđene na jedva preživljavanje i vrlo težak položaj dovodi do jednog problema, a to je da se ne arhivira i ne pohranjuje današnje nasljeđe. Znači, posljednjih 20 godina mnoge od tih institucija nemaju mogućnost, ne znam, kupovine umjetničkih dijela, prikupljanja recentnih filmova, knjiga, kataloga. Mi ne stvaramo kolekciju za budućnost sada u ovom momentu. Mi, kada govorimo o Zemaljskom muzeju, govorimo o kolekcijama koje su sakupljene ranije, nekada i prije 100 godina, a ne razmišljamo šta je to što je danas bitno da sačuvamo za buduće generacije. Sve predstave zaokružuje jedan zajednički motiv, potezanje odgovornosti prema svojoj svijesti, sadašnjosti, historiji i budućnosti. Toliko u večerašnjem dnevniku, poštovani gledalci, ostanite uz naš program. Doviđenja. Stipa hapsi. Rušili se carstvo starog Lijana. Uhapšen je Lijan Stipe Ivanković, osnivač carstva Lijanovića, njegovi sinovi Jerko i Mladen Ivanković Lijanović, dopremijer federacije i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, ali i Milorad Bahelj, ministar trgovine federacije i još članova porodice Lijanović. Prošle godine Jerko svesrdno podržao akciju, danas u njoj. Kako je ministar Bahelj postao poznat? Štete, nemojte jesu. Danas uhapšen zbog pogoleme svote koju je, utajivši, uštedio. Fejs istražuje. Nova vlast u općini Novi Grad javno podnijela prijavu protiv prošle vlasti, koja je oštetila budžet općine za oko 1.000.000 maraka. Apelacioni sud u Beogradu. Srbija je odgovorna za torturu i nečovječno postupanje nad Bošnjacima u logoru Šljivovica.